Cijeli ciklus reakcije ovih ugljenih crteža koji se rade direktno na zidovima su proizašli konkretno iz rada kojeg sam napravio po povratku sa rezidencama programa iz New Yorka gdje sam boravio zbog nagrade Radoslav Putar. Rad koji sam tada realizirao u galeriji Akademija Moderna u Zagrebu 2013. godine pod nazivom Inside Story je zapravo bio taj prvi neki rad u kojem sam izlazio iz do tada za mene nekog ustaljenog načina shvaćanja slikarstva koje je podrazumijevalo znači ulje i platno u najširim mogućim značenjima. Tada sam izveo rad crtež ugljenom po zidu gdje sam zapravo sve galerijske zidove 360 stupnjeva u prostoru zacrnio ugljenom do visine dokle mi je sezala ruka. U tom procesu sva pršina, svi ostaci ugljena kojeg je zaista bilo na pretek, na podu galerije, skupljam i naknadno kuham sa pčelinjim voskom i odljevam jedan mali umanjeni model u omjeru sa galerijskim prostorom. Znači, to je bio jedan rad gdje se dogodio taj mikro-makro moment i recimo čovjek, autorov ili ljudskog tijela koji se nalazi tu između, kao neko vezivno tkivo između jednog crteža koji ide van i na kraju se vraća u skulpturu. Zapravo cijeli ciklus, taj ratio koji sve što ga povezuje, povezuje ga ugljen zapravo, kao medij koji u cijelom tom radu je i sadržaj. Znači, ugljen nije slučajni odabir, on jednostavno nosi tu jednu i prirodu u sebi, simboličku dimenziju, znači podzemne tvari u kojoj su upisani prijašnji neki, ajmo reći, životi koji su živjeli na površini zemlje i sa više stoljeća, znači, završavaju kroz tim prirodnim procesom kompresirani pod zemljom i naknadno vađenjem tog ugljena mi ga stavljamo opet u funkciju. Ugljen je i izvor energije, od ugljena se dobivaju i dijamanti. Ugljen, kažem, u ovom radu možda se najviše može povezati sa tim značenjem jednostavno ponovnog stavljanja života u funkciju koji je nekad postaja ovdje i koji je zapravo nosi u sebi tu povijest fotosinteze, znači upijanja sunčeve energije, gdje svi ti krugovi u nekoj asocijaciji vizualno, osim znači samog tog nekog crteža, oni u nekoj svojoj vizualnoj dimenziji imaju tu neku evokaciju planetarne površine sunca, mislim, to gibanje tijela, taj grafizam, taj crtež i ta površina zida kao nositelj crteža, kao ta tvrda ploha ima svoju teksturu koja zapravo isto diktira ponašanje tog ugljena i na kraju cijeli crtež završava kao zaista jedna onako živa površina koja zaista čak malo i asocira na neke aktivnosti na suncu koje možemo gledati kroz teleskop, tako da evo, to je neka moja asocijacija, ali međutim crteži onako, oni su zapravo jednostavno arhetipski crteži koji u sebi nose sad mnogo više značenja i tako. Zapravo rad je otvoren za tumačenje. Mislim, to je jedna pozicija koju volim zauzeti, da rad nema čvrsto definirano značenje, simboliku, stav, nego jednostavno volim to jedno polje zapravo otvaranja. Rad, Monju moment, kao što naziv kaže, znači davanje spomenika trenutku, nastao je kroz projekt HDLU-a u Zagrebu sa Filozofskim fakultetom u Zagrebu na 50. godišnjicu obilježavanja 1968. godine. Organizator HDLU i, ajmo reći ako kustos, Marko Pašalić pozvao je nekolicinu umjetnika, znači starije generacije, ajmo reći jedne srednje ili mlađe generacije. Tada nastaje rad taj Monju moment gdje sam jednostavno odlučio iz svoje pozicije gdje zapravo nemam neki odnos prema značenju tih događanja koje su se događale 68. godine. Jednostavno zgradu Filozofskog fakulteta kao, ajmo reći, jedan nositelj obrazovanja i poticanja kritičke misli odlučujem dovesti u jednu nadprirodnu situaciju gdje u jednom predvečer je zapravo palim sva svjetla, znači lišio sam zgradu svih, jednostavno nema ljudi, ona je jednostavno jedan anemični moment u gradu gdje se
pale sva svjetla na fronti cijele zgrade i u jednom trenutku zapravo cijeli sustav pada i svjetla se gase na tih 68 sekundi videa, gdje se naravno onda opet podiže cijeli sustav i pale se sva svjetla. Brad izložbeni zid je serija slika, monokromatskih slika, koje su zapravo, osim same senzacije boje u tim nekim finim i suptilnim prijelazima, zapravo u nekom drugom čitanju tih slika dolazimo do jedne onako višeslojne istine o njima, gdje je zapravo u pitanju je digitalni print na platnu, u pitanju je fotografija jednog izložbenog zida jedne druge galerije u drugom gradu, riječ je o galeriji Kazamat u gradu Osijeku, gdje zapravo fotografiju obrađujem, zapravo gasim njen spektar svjetla i time dobivam različite nijanse boja u različitim fotografijama jedne te iste fotografije, koju naknadno znači printam u različitim formatima, različitih rezolucija i u tom printu se odlučujem onda znači i na napinjanje te fotografije na jednu prilagođenu blind ramu, koja zapravo na svojim bočnim stranicama onda nosi tu jednu povijest, odnosno tu pozadinu te monokromatske slike, gdje je zapravo onda riječ i dalje o izložbenom zidu, koji sada znači je i slika i fotografija realnog prostora, koja zapravo ima i svoju skulpturalnost u svojoj toj masivnosti i znači izložena na zidu jedne druge galerije u drugom gradu, zapravo u samom nazivu rada izložbeni zid, dolazimo do to jedne onak preklapanja tih nekih stvarnosti, ajmo to tako reći. Tu seriju slika smatram ovako više kao jedno, kako je sam Kustos rekao, recidiv nekog fizičkog postojanja, koje zapravo u ovom kontekstu postaje zaista onako jedna meta situacija, neka poluistina, neka hibridna situacija, ajmo to tako reći, dok i dalje je u mediju fotografije nosi jednu sasvim drugu istinu, ajmo to tako reći. Rad Diptih, ovako tu položen ispred mene, jedan je isto vrlo jednostavan rad u svojoj realizaciji. Ajmo reći da je to u pitanju jedna gesta. Može se povezati možda sa nekom tradicijom apstraktnog ekspresionizma ili nekih prvih pokušaja crtanja, ostavljanja nekog traga. Tako da riječ je o deblu koje je znači spaljeno do jedne dužine, svoje ukupne dužine, i ta ista dužina znači spaljenog debla je i dužina ove linije, gdje se znači drvo postavilo, deblo se postavilo na zid i svojim izvlačenjem, kontrolirano spontanim nekim, ajmo reći, činom izvlačenja debla, ono u slobodnom padu radi jednu liniju koja zapravo nije pod kontrolom uopće, znači potičem zapravo nekako, manipuliram nekim prirodnim momentom, recimo. Tako da u samom načinu diptih, jel, znači riječ je o jedno te istoj zapravo stvari koja zapravo je odraz jedne druge, znači što se opet može možda povezati sa ciklusima ratio, crteža na zidu. Tako da, evo, jedan ovako vrlo jednostavan gestualni rad.